Uzvišeni Allah Đelešanhu je rekao, Estaid billah, wala tamši fil ardi maraha, innaka lan tahriqa al-arda wa lan tablugha al-jibala tula, kullu zalika kana sayyuhu 'inda rabbika makruha. Ne hodi zemljom nadmeno, jer zemlju ne možeš probiti, niti planine u visinu doseći. Sve to je ružno, gospodaru tvome, mrsko. Čovjek je veoma sićušno biće u odnosu na kosmos, zanemarivo u odnosu na ono što ga okružuje. Međutim, čovjek se umisli. Umisli se zbog onoga što mu je uzvišeni Allah Đelešanhu dao. Pa pomisli da onaj ko se oko njega nalazi jeste manje od njega vrijedan, pa pokušava da ga svojim postupcima, riječima, djelima ili bilo na koji drugi način ponizi, omalovaži. Doista je to najružnije svojstvo i stanje koje čovjek može da doživi. Najružnije i najgore što se čovjeku može da desi jeste da ohol u određenom trenutku svoga života postane. Jer ohol čovjek daleko je od Allaha Đelešanhu i njegove milosti. Uzvišeni Allah Đelešanhu oholog je i prokleo i od sebe dalekim učinio. Ohol čovjek daleko je od drugih ljudi, pa ga i ljudi preziru i ne vide u njemu nikakvog dobra. U osnovi ohol čovjek je samo blizak šejtanu, jer šejtan najviše kod čovjeka voli da ga na oholost navede, jer oholost je i ono što je šejtana Allahu Đelešanhu dalekim učinilo. Pa zato je na čovjeku da se trudi i da se pribojava na ovome svijetu po najviše oholosti. Da uvijek kada pomisli da je nešto postigao, da vidi da li to svojim postignućem, silinom, može da zemlju probije. Ili to njegovo dostignuće je toliko veliko da je svojom visinom planinu nadvisio. Vidjet će čovjek da ni jedno ni drugo nije postigao, već nešto sićušno, zanemarivo. Ukoliko to uzvišeni Allah Đelešanhu ne bude odredio da mu dobro bude, čovjek će na propasti biti. Zato se oholosti čovjek najviše treba da čuva, a jedan vjernik ni u kojem trenutku svoga života i ni u kojem obliku oholost naspram drugim Allahovim Đelešanhu stvorenjem ne smije sebi da dozvoli.